Unazad više od meseca i po dana u opštoj bolnici Pirot nemamo COVID pacijenata. Svi naši pacijenti koji imaju razlog, odnosno kako mi stručno kažemo indikaciju za prijem, upućuju se u COVID bolnicu Kruševac po teritorijalnoj pripadnosti. Do današnjeg dana poslato je ukupno 8 pacijenata, od toga 3 iz Pirota i 5 iz Dimitrovgrada. U opštoj bolnici Pirot radi COVID prijemno trijažna ambulanta svakog radnog dana od 8 do 15 sati, gde se vrši prijem i zbrinjavanje pacijenata sa sumnjom na COVID, odnosno pacijenata koji su antigen, odnosno PCR pozitivni i odatle se transportuju dalje u Kruševac.